Pozdrav svima, u ovom videu radimo objem i površinu četvoro ugla u koordinatnom sistemu. Dakle, odredi objem i površinu četvoro ugla određenog tačkama, pa imamo tačku A, tačku B, tačku C i tačku D. Dakle, ovdje moramo da nacrtamo koordinatni sistem, što ćemo sad i uraditi. Dakle, dve prave koje se seku pod pravim uglom. A tačka, dakle ovo je sa x, ovo sa y ose. Vidimo da x ide do minus 8, tako da će mi dole trebati 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dakle, ovo je y osa, a x je bukvalno do 5, tako da za x neće biti problema. Ajmo da napišemo, dakle ovdje je minus 8, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, 5, minus 6, minus 7, 1, 2, 3, 4, 5 i ovdje imamo minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, 1, 2, 3 i neka ga tako. Dakle, imamo za tačku A minus 5 na x-u i 2 na y. Što znači da idemo ovako paralelno, pa je tačka A ovdje. 2 na y, minus 5 na x. Tačka B, minus 5 na x, minus 8 na y. Dakle, odavde sad idemo dole do minus 8. Ovdje je tačka B. Tačka C, 5 minus 8. Dakle, P na x, minus 8. Evo ga ovdje, to je tačka C i tačka D, 5, 2. Dakle, to će biti ovako. Dakle, mi smo dobili u stvari ovdje, koliko vidimo, dakle četvoro ugao. Samo da vidimo kolike su njegove stranice. Pošto je AB paralelno sa DC, to su iste dužine. Dakle, od minus 8 do 0 ovdje će biti 8 i 2. Dakle, ovdje imamo ukupno 10 ovih jediničnih duži. A ovdje imamo 5 i 5, također 10. Dakle, mi smo u stvari dobili kvadrat, što znači da će objem biti jednako 4 puta A, odnosno objem će biti 4 puta 10, objem će biti 40 jediničnih duži. A što se tiče površine, dakle, možemo to izračunati kao A na kvadrat, pošto nam je A 10, 10 na kvadrat, P će biti 100. I evo, odredili smo površinu ovog i objem ovog četvoro ugla. Idemo na drugi primjer. Opet crtamo koordinatni sistem. Ajmo da vidimo kakav ćemo četvoro ugao sada dobiti. Dakle, ovo je y, ovo je x. Tačka A, 0, 0. Dakle, to je u stvari koordinatni početak. Tačka B, 3 na x, 0 na y, dakle 1, 2, 3 na x, 0 na y, da to je ova tačka ovdje, dakle ovdje je 3. C je 5, 4, 5 na x, dodat ćemo ovdje još 2, a 4 na y, dakle ovdje je 4, pa idemo do 5 i ovako, što znači da će ovdje biti C i ostaje mi D, minus 2 na x, dakle ovdje je minus 2, a 4 na y, dakle idemo ovako i ovako, dakle ovdje će biti tačka D. I sada spojimo šta smo dobili, ovako, ovako, po svemu sudeći ovo je jedan trapez. Sad možemo na više načina da izračunamo koliko iznosi, dakle, objem i površina ovog trapeza. Jedan od načina za površinu jeste P jednako, dakle, formula za trapez, A plus B kroz 2 pa puta visina H, gdje će duža, dakle, osnovica biti ovdje, kraća ovdje, a H je u stvari, dakle, ovaj deo koordinatne ose y. Pa bi površina onda bila jednaka, dakle A nam je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dakle ovdje imamo 7, pa imamo plus, B nam je, vidimo, 3, kroz 2 puta, H nam je, dakle pošto ide do četvorke, bit će puta 4,
pa je p jednako 10 kroz 2 puta 4, 2 i 4 se skrati, 1 gore 2, pa vidimo da je p jednako 20 i evo to je površina. Što se tiče obima, morali bi da nađemo i krak ovaj. Sad postoji formula, ona je za rastojanje između dve tačke, mada nema potrebe za njom. Ja bi ovo preko Pitagorine teoreme, jer vidite da ovdje imamo prav ugao. Isto bi to bilo i za drugi krak, jer vidite da se dobije potpuno iste, dakle, dužine za katete, pa samo jednu c ćemo tražiti. Dakle, c na kvadrat će biti jednako, ovdje imamo 2, a ovdje imamo 4. 2 na kvadrat plus 4 na kvadrat. Pa će c na kvadrat biti jednako 4 plus 16, c na kvadrat će biti 20, a samo c će biti koren iz 20. C je jednako koren iz 4 puta koren iz 5, c je jednako 2 korena iz 5. Dakle, dobili smo dužinu kraka, što znači da će obim biti a plus b plus 2c, jer ovo je u stvari jednakokraki trapez. Tako da će obim biti jednako, a smo rekli da je 7, b nam je 3 i plus 2 puta 2 korena iz 5. Pa je obim jednako 10 plus 4 korena iz 5 i stavimo samo u okviru zagrade ili možete izvući dvojku ispred pa imamo 5 plus 2 korena iz 5. I ovim smo rešili i ovaj zadatak. To je sve za ovaj video. Pozdrav!